Ruski nadležni organi sastavljaju detaljne spiskove sa imenima stranih plaćenika koji učestvuju u borbenim operacijama u Ukrajini i za te borce je predviđena veoma teška sudbina, izjavila je Julija Ždanova, vršilac dužnosti šefa delegacije Ruske federacije na pregovorima u Beču o vojnim bezbednostnim pitanjima i kontroli naoružanja tokom intervjua za RIA Novosti. Ona je istakla da se nadležni organi u Rusiji bave pažljivim praćenjem učešća stranih boraca u napadu na Kursku oblast, koji su ruski zvaničnici okarakterisali kao teroristički čin. Prema njenim rečima, ti strani borci su pod stalnim nadzorom i zabeleženi su svi njihovi zločini. Mnoge od tih plaćenika, kako Ždanova navodi, ruske trupe eliminišu jer se smatraju legitimnim vojnim ciljevima, budući da učestvuju u neprijateljskim akcijama protiv Rusije. Ždanova je dalje precizirala da je od početka ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini najmanje 785 stranih plaćenika procesuirano i krivično odgovaralo za svoje učešće u sukobima na strani ukrajinskih oružanih snaga. Ovi borci, koji dolaze iz raznih zemalja, uključujući zapadne nacije, borili su se uz ukrajinsku vojsku, a njihovo prisustvo je posebno primetno u Kurskoj oblasti, gde su napadi intenzivirani u posljednjim mesecima.